Fudbaleri Lovćana počeli su sa pripremama za novu sezonu u kojoj će cetinski tim igrati u drugoj crnogorskoj fudbalskoj ligi. Na prozivci koji je izvršio Petar Kasom zajedno sa svojim pomoćnikom Srđanom Lopičićem bilo je prisutno 30 fudbalera. Prema riječima trenera Kasoma, prisustvo velikog broja igrača pokazuje da je Lovćan na pravom putu. Prvi radni dan počeo je na zadovoljstvo svih nas, veliki broj igrača. Dosta igrači sa strane je prepoznalo našu priču od prošle godine, tako da se novih 5-6 igrača danas priključilo na probu, tako da ćemo da vidimo ko će da zaduži dres Lovćana. Morat ćemo, znači, da radimo jako, korak više, druga liga, znači veći i jači protivnici, tako da ćemo morati mnogo žešće da se spremamo nego što je to bilo u regiju. Već nakon desetak dana priprema krenut će se sa prijateljskim utakmicama. Zakazani su mečevi protiv Podgorice, Adrije, Internacionala. Nakon 3 sedmice rada, Lovćan će se preseliti na Zlatibor, gdje će boraviti 10 dana. Najavljene su pripreme 10-dnevne, tako da raduje sve nas da budemo cjelina, da budemo zajedno tih 10 dana, da napravimo taj kolektiv pravi. Planirano je do tada da odigramo 3 utakmice. Prvu sad već 8. jula da odigramo protiv Podgorice, nakon toga protiv Adrije i protiv Internacionala do odlaska. Sad plan priprema na Zlatibor ne znam tačno, jer treba da dogovorimo termin utakmice sa inostranim ekipama. Pojačanja Lovćana za narednu sezonu bit će lijevi bek Zaid Niković i iskusni vezista Baćo Nikolić. U narednim danima cetinski tim bit će jači za još nekoliko fudbalera. Transfer nepredvidiv je, još uvijek ne znamo financije, sve to. Za sada je povratnik Baćo Nikolić kod nas, što će biti veliko pojačanje u smislu kao jedan iskusan igrač da pokaže tim mlađim igračima kako treba da se ophodi i kako treba da se bori za klub. Niković je došao iz Bokelja, to je za sad što mogu da kažem, ali kaže, nepredvidivo je, moramo da dovedemo u svakoj liniji tima po jednog igrača, tako da će biti ovo ljeto interesantno. Zbog kašnjenja u izgradnji novog stadiona na Cetinju, Lovćan će i ove sezone biti prinuđen da svoje domaće utakmice igra na nekim drugim terenima. Mi smo i prije ulaska u ligu znali da ne možemo još uvijek godinu dana ili pola godine, ne znam koji će to da bude period, biti na ovom našem terenu. Nadam se Budva ili okolina Podgorica, ne znam što može da bude najbliže za naše navijače. Tako da će biti ili kamp saveza ili Budva, još uvijek ne znam što će biti. To u hodu moramo da rešavamo, ali znamo da nas je stvari čekalo sve ovo vrijeme, tako da ne vjerujem da će nam biti neki minus za sve ono što nas čeka. Fudbalere Lovćana u sezoni pred nama sa kapitenskom trakom na ruci predvodit će golman Jovan Perović. Poslije sezone koju smo igrali u treću ligu, maltene prošetali se kroz nju bez poraza, se plasirali u drugu ligu, dolazi onaj neki veći stepen za sve nas i za klub i za igrače. Tako da klub se organizova na pravi način i već su stigle i pojačanja koja najavljuju da će biti dobra sezona. Bitno je da pripreme odradimo najbolji mogući način, da svi budemo spremni, da ispunimo sve zahtjeve koje stručni štab pred nama postavlja. Pa vidjet ćemo ako nam se ukaže prilika, što da ne pokušamo i da se plasiramo što bolje, nećemo se zalijećati. Onaj osnovni cilj je da bude bezbrižna sezona maltene. Sezona u drugoj crnogorskoj fudbalskoj ligi počinje 12. avgusta, a fudbaleri Lovćana na startu gostuju ekipi Koma.